Prije 2 godine slavili su Portugalci, vrijeme je za revanš. Čeko gol! Evo ga! Utakmica play-offa za plasman na Evropsko prvenstvo. Zenica, Bilino polje, Bosna i Hercegovina, Portugal. Direktan prijenos samo na programu BHT-a. Preko Portugala do Poljske i Ukrajine. Prva utakmica play-offa samo na programu televizije Bosne i Hercegovine.